Pozdrav poštovani gledaoci i slušaoci radio televizije Tuzlanskog kantona. Poslednjih dana svjedoci smo da se centar odlučivanja u Bosni i Hercegovini vraća tamo gdje i treba, u parlamente i skupštine. Poslanici su direktni izbor građana na izborima i samim tim najodgovorniji i najpozvaniji da zastupaju njihove interese. Nedavno usvajanje dugo očekivanog nacrta zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine u Domu naroda Federalnog parlamenta na predlog tri poslanika primire značaja zakonodavne vlasti, ali i angažmana poslanika. Jedan od predlagača bio je i poslanik u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Slađan Ilić. Ilić je u ovom slučaju govorio jednim glasom u ime svih građana i poslanika Skupštine Tuzlanskog kantona. Dobar povod da večeras u emisiji Aktuelno radio televizije Tuzlanskog kantona sa predsjednikom Slađanom Ilićem razgovaramo o radu Skupštine Tuzlanskog kantona i naporu poslanika prema višim nivoima vlasti da se pokrenu i ubrzaju projekti značajni za razvoj Tuzlanskog kantona i sjeveroistočne Bosne. Gospodin Iliću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i gledaocima televizije Tuzlanskog kantona i naravno hvala na pozivu. Evo, prvo čestitke. Dakle, konačno, dugo smo čekali da se ispravi nepravda. Konačno, u Domu naroda je prošao nacrt zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Prvi veliki značajan korak, pokazalo se da se može. Pa da, u zadnje vrijeme od usvajanja tog nacrta skoro svakodnevno se o tome govori, ali ovo nije na odmet da neke stvari ponovimo i večeras. Naime, nekad kada se zakon usvajao 2006. godine, poslanici u tom sazivu su također ukazivali da je to nepravedno, ali zbog razloga koji su tada postojali i koji su pišu u postojećem zakonu, taj zakon je usvojen i prošao je. Trebalo je nakon 5 godina da se krene u neke izmjene, to bi značilo nekad 2011. godine. Ta neki historijski model koji je trebao da od 2011. godine da se usklađuje mijenja i sa situacijom u kojoj se nalazimo. I poslanici sa područja Tuzlanskog kantona i vlade Tuzlanskog kantona i sazivi skupština u tom periodu, govorim u zadnja dva mandata ili evo već dva i pol mandata, su nekoliko puta prikupljali potpise, potpisivali peticije, organizovali smo sjednice skupštine na to, donosili određene zaključke. Vrlo često smo i po određenim tačkama dnevnog reda, kada smo raspravljali recimo o nacrtima drugih zakona koji su na nivou federacije, smo donosili slične zaključke, upućivali apele, molbe, sugestije, sve ono što je bilo u našoj moći. Nekoliko puta je to bilo došlo do parlamentarnih klupa u parlamentu federacije, kako u predstavničkom, tako i Domu naroda. Međutim, ni nakon toga nije urodilo plodom. Moram konkretno reći da je jedna izmjena bila, činim se, 2014. ili 2015. kada su se promijenili ponderi za Bosansko-Podrinjski kanton, Bosansko-Goražde, Livno i Posavski kanton. Ali i kod te rasprave, a i 2016. godine kod rasprave pokušaja da se stavi na raspravu ovakav zakon, doneseni su zaključci da se zadužuje vlada federacije da u roku od 90 dana napravi nacrt tog zakona i da ide u redovnu proceduru. Ni tad, ni do današnjeg dana, ni jedna od vlada federacije, ova zadnja u autentičkom mandatu je ista od te 2015. nije napisala ni jedno jedino slovo i uputila u parlamentarnu proceduru. Zbog takvog odnosa prema tome, u predstavničkom domu je prošao jedan prijedlog, nas trojica predsjednika klubova naroda u Domu naroda parlamenta federacije smo se usaglasili, napravili ne samo inicijativu, nego smo napravili prijedlog zakona. Moram biti iskreno i otvoreno reći da nije to neka obimna izmjena zakona, to se u postojećem zakonu mijenja član 9, stav 2, gdje se brišu ponderi. Ključna stvar. To je ključna stvar. Najozbiljnija i vrlo ozbiljna stvar. I to smo i obrazložili u Domu naroda na takav način da smo spremni da razgovaramo, da ne postoji drugi način nego da ovako pod navodnim znacima primoramo vladu federacije da taj vrlo ozbiljan problem neravnopravnosti raspodjele prihoda u federaciji da stavi na dnevni red i da kroz redovnu proceduru, cjelokupne izmjene tog zakona, ima tamo još nekih situacija, još nekih članova koje bi trebalo mijenjati, da provedemo kroz proceduru. Kako nema volje da se tako nešto uradi, mi smo kod obrazloženja
rekli i pojasnili da se mijenja samo ovaj član i da ćemo javnu raspravu u roku od 60 dana provesti po postojećem nacrtu. I takav nacrt i takav zaključak je usvojen na Domu naroda parlamenta federacije. Doista je usvojen još jedan zaključak nakon glasanja o nacrtu, a to je da se zaduži vlada federacije da u roku od 60 dana dostavi sveobuhvatne izmjene ovog zakona i dostavi u proceduru, u redovnu proceduru. U tom slučaju mi bismo raspravili o tom zakonu i onda bismo napravili opet ono što smo postigli, onaj cilj za koji evo, o kome govorimo, a to je da napravimo ravnopravnu raspodjelu za sve kantone. Moram samo još jednu ovdje vrlo važnu stvar reći i to se evo, u zadnje vrijeme vrlo često ovako pripisuje da se nešto to uzima Sarajevu, da se nekom daju. Ovdje se nikom ništa ne uzima, da bude jasno, Sarajevo je glavni grad svih građana Bosne i Hercegovine i naš glavni grad, jako ga volimo i poštujemo. Ovo je samo jedini mogući način da svi zajedno sjednimo za stol i da napravimo ravnopravnu i jedinstvenu i ravnopravnu raspodjelu prihoda u federaciji. Rekli ste 60 dana da traje javna rasprava, da li ste 60 dana ima i prostora i vlada Tuzlanskog kantona da usaglasi sve. Da bi zakon prošao, moraju ga u istom dakle, tekstu usvojiti i Dom naroda i predstavnički dom federalnog parlamenta. To je još puno posla i još puno rada, puno sastanaka. Dakle, mi u ovom slučaju govorimo o Tuzlanskom kantonu, ali to nije samo Tuzlanski kanton. Dakle, veliki broj područja Federacije Bosne i Hercegovine je zainteresovano da svi građani imaju isti tretman. Pa vidite, evo, recimo, jučer sam razgovarao sa predsjednikom Skupštine Posavskog kantona. Oni imaju neke obaveze oko izmjene ustava, usklađivanja nekih ustava Posavskog kantona, pa nisu u situaciju naravno 7 dana, ali nakon 7 do 10 dana ćemo napraviti sastanke sa, recimo, Posavskim kantonom, nama najbližim kantonom i koji je, da tako kažem, i naša jedinica kada govorimo o izbornoj jedinici. Ali i sa ostalim predstavnicima drugih kantona, vrlo korektna saradnja, vrlo dinamična komunikacija, skoro svakodnevno se razmjenjujemo informacije i razmjenjujemo neke naše komentare i sugestije i sa kolegama iz Sarajevskog kantona vrlo uvažavamo naravno i te stavove, ali moramo doći za sto, kao što ste rekli u najavi, u parlamentu, a ne u restoranu, a ne u kafani, a ne na nekom drugom mjestu, u parlamentu, čuvajući dignitet države, dignitet federacije, dignitet parlamenata, građana, svih nas, u jednoj normalnoj, ljudskoj, poslaničkoj, delegatskoj raspravi, raspraviti sve to i doći do rješenja koja će biti, pa evo, ako ne mogu, da tako kažem, biti svi 100% zadovoljni, da bar malo budu ravnopravni odnosno na ovo što je sad. Evo, rekli ste u uvodu, na tome se radi od 2011. godine intenzivno. Nismo do sad uspijevali, ali evo izgleda da vrijeme dolazi za promjene. Imamo jedan visok stepen saglasnosti svih poslanika, ne samo Skupštine Tuzlanskog kantona, nego dakle i naših poslanika s ovog područja koji su u federalnom i državnom parlamentu. To govori dakle o jednoj visokoj zrelosti i ostavljanju dakle interesa kantona, interesa građana ispred svih ostalih. Ja prije svega mislim da to mora biti praksa u svakom slučaju, da kada su interesi građana Tuzlanskog kantona, s obzirom da smo evo govorimo o Tuzlanskom kantonu i građana Bosne i Hercegovine, ali govorimo o Tuzlanskom kantonu, kada su interesi građana Tuzlanskog kantona moraju biti ispred svih naših stranačkih, političkih, partijskih i bilo kojih drugih interesa. Ja razumijem da imamo i određene periode kada su kampanje, kada je populizam, kada je politička prepucavanja, to mogu razumjeti, ali kada su vrlo ozbiljne stvari, kada je nešto što se tiče svih građana kantona i što bi u mnogome popravilo i poboljšalo život građana Tuzlanskog kantona, ja mislim da moramo svi biti jedinstveni. I moram reći da ovaj put stvarno jesmo jedinstveni. Svi koji su bili prisutni sa područja Tuzlanskog kantona su bili za. Mislim da su skoro svi diskutovali. Mislim da nije to mjerilo, ne moramo, to je normalna procedura, ali uglavnom vrlo je važno da smo pokazali jedinstvo. Moramo reći da je u prethodnom periodu, pa evo oni koji nisu bili za recimo takve, za ovakve izmjene, vrlo često su znali
pronaći po nekoga koje... I sad to nije isključeno, da se ne pokušava? Pa da, vrlo vjerovatno se pokušava, ali koliko ja poznajem kolege u Domu naroda sa ovog kantona, mislim da ovaj put neće biti ovaj... Nećemo imati nikakvih skakanja, da ćemo i na ovom biti jedinstveni i istrajati do kraja. Ovo nije nikakva... to moram pojasniti, danas mi je to neko rekao, s obzirom na da su objavljene tamo uvodna izlaganja naša na parlamentu, pa ne znam, neka na kraju moje izjave je bilo, ukoliko ne bude, mi ćemo ići s ovim nacrtom, to što sam rekao, to nije nikakva prijetnja. Mislim, mi smo pustili jedan zakon u proceduru, takav kakav jeste, koji je na Domu naroda, znači na parlamentu usvojen i mi moramo ići s tom procedurom. Mi smo ti koji smo predstavnici građana i naroda Federacije Bosne i Hercegovine i mi s tim moramo ići. Zato, opet kažem pod navodnim znacima, vid vrlo snažnog pritiska na vladu Federacije da se uhvati u koštac s ovim problemom i da to stavi na dnevni red. Vrlo često čujemo jedan stanovnik kantona Sarajeva vrijedi dva stanovnika Tuzlanskog kantona. Ili Zeničkog ili drugog, da? Ili nekog drugog. I to je sad u nekim ovako, da tako kažem, bukvalnim nekim komparacijama ili u usporedbi je tako dođe. Ali kad, evo i da otvorimo malo to šire. Pa da li je normalno da jedan policajac ima mnogo manju platu u Tuzlanskom kantonu nego što policajac u Sarajevskom kantonu. A znamo da i jedan i drugi rade vrlo ozbiljan opasan posao i da, mislim, garantuju bezbjednost građanima Tuzlanskog kantona Federacije Bosne i Hercegovine. Nisam za nikakvu uravnilovku da moraju svi imati isto, imaju određeni kriteriji, sve u redu, ali da to može biti baš tolika razlika, mislim da to ne može trajati više. I još jedna bitna stvar, dakle, ta razlika o kojoj govorimo i za policiju i za sve ostalo, dakle, u platama i u standardu, je, zahvaljujući tim ponderima, da drugi kantoni ulažu. Nemaju za sebe, ali grade Sarajevo. Došli smo do jedne granice, došli smo do jednog nivoa i sad to treba mijenjati. Pa da, mislim, pomenuli smo policiju, možemo pomenuti obrazovanje. Da. Evo, mi smo u Tuzlanskom kantonu razgovarali i mislim da evo ćemo u razgovori su vlade, socijalni partner vlade i sindikata obrazovanja oko povećanja plate. I ovo ja sam siguran i znam da će biti povećanje plate radnicima u obrazovanju više nego bilo koji u prethodnom periodu, bilo koje vlade, bit će procentualno veći. Ali to opet neće biti ni blizu kao što je to u obrazovanju u kantonu Sarajevo. I drugi projekti koji proističu, govorimo ovdje samo o raspodjeli indirektnih poreza. Ima mnogo drugih stvari koje su također neravnopravno raspoređene. Ali da nam je bar ovu jednu da riješimo. Krenuti. Da bar samo krenemo početi. S jednog, jer mi imamo situaciju da recimo Tuzlanski kanton nema ni metra brze ceste, autoputa, autoceste, bilo čega, a evo, posle sjednice Doma naroda, posle usvajanja ovog nacrta, ja se stvarno radujem da se izgradi sve što se može izgraditi u kantonu Sarajevo. Ali evo, ja sam odmah u sutra ujutru u vijestima dobio informaciju da se kantonalna vlada Sarajevskog kantona izdvaja novac da se napravi tunel između opštine Vogošća i opštine Centar koji su pod Kobilje glavi sa dvije cijevi po 650 metara. Ja sam stvarno sretan i presretan da to bude. A zašto ali, to i naša vlada ne bi imala mogućnosti da uradi kantonalna? Ali mi ne imamo mogućnosti. Znači, ne možemo, naša kantonalna vlada ne može da popravi ni ovo što ima, ne možemo da proširimo ili ovu cestu koju smo pokušali da napravimo, evo, bar da izađemo do Kladnja, da kroz ovaj živinici, kroz ovaj saobraćajnu blokadu, ovaj nekakav čep koji stalno napravi tu, da malo to nema šansi. Znači, sve to veže jedno drugo. I ne možemo to sve otvoriti odjednom. Moramo, i mi to radimo na dva, tri fronta. I s kolegama koji gravitiraju u Tuzlanskom kantonu i evo s kolegama iz drugih kantona. Ali koji je način ako, i vrlo često čujemo sad, nema ni od tog ništa. Ja mislim da je nezadovoljstvo većine u Federaciji kantona do te mjere naraslo da mislim da ovo se više neće moći zaustaviti. Ne može se više ignorisati. Neka, da. Pravednija podjela. Pravednija, da. Da. Dakle, da svako raspolaže sa svojim novcem, imajući naravno u vidu osjetljivost prema nekim... Apsolutno, državne institucije bilo, naravno. I glavni grad, sve to nema, mislim, tu dvojbe nema. Ja mislim da je bilo korektnije da su oni pokrenuli, pa bismo mnogo lakše
mnogo lakše došli do rješenja. To jedinstvo poslanika o kojim ste govorili nam je važno. Prvo, vama valja sad izdržati pritiske vaših centrala, vaših stranaka, vaših kolega. I drugo, imamo i druge velike projekte koji su značajni za Tuzlanski kanton. Dobro, izgradnja zamjenskog bloka 7 termoelektrane Tuzla je značaj od federaciju i za državu Bosnu i Hercegovinu. Ali evo, sad ste spomenuli, nemamo metra, ni brze ceste, ni autoputa. Mi se moramo raditi na tome da se uradi putna deblokada kantona. Tu je važan taj vaš zajednički nastup. Ma vrlo važan i zajednički nastup i ja više ne znam na koji način. Evo, pomenuli ste blok 7. Svjedok sam, evo, možda sam predugo tu, ali sam kroz prethodni mandat i te mandate bio svjedok raznih inicijativa, projekata, pokušaja da se dođe do izgradnje bloka 7. I u prethodnom mandatu smo došli do projekta, došli do sredstava, došli da su potpisali, sve to napravili i evo sad ponovo, evo, obrazloženja koja smo vidjeli, ja sam čak postavio i na skupštini određena pitanja, dobio sam odgovore koji sam se mogao izjasniti da nisu adekvatni, ali vidim da ne postižem na taj način ništa. Ali i kad sve to završimo, očigledno da nam onda ljudi s pravom kažu nema ni od ovog ništa. Jer očigledno da postoje neke blokade prema Tuzlanskom kantonu, ja više ne mogu da jednostavno ne mogu da razumijem da li je moguće da sve ono što je problem na Tuzlanskom kantonu ne da se rešava, nego postoje sve veći problem. Rudnici ugljen. Pa da li je moguće da je premijer vlade federacije sa područja Tuzlanskog kantona, direktor elektroprivrede sa područja Tuzlanskog kantona, ministar energetike sa područja Tuzlanskog kantona, pa da li je moguće da oni ne razumiju, ja hoću da vjerujem da razumiju, ali moraju konkretno pokazati da neke stvari koje su, evo možda i bolne i koje treba uraditi da se, da s tog nivoa na kojem jesu, da se osjeti neka... Pa evo, bar mala pomoć ili bar mali pomak prema Tuzlanskom kantonu, da ne budemo u svaki put u nekoj situaciji kao da nam neko to nešto, ne želim da kažem da nam to neko nešto namjerno radi ili da je neko nešto protiv nas, ali stvarno se stvara takav dojam da bilo šta što mi pokušamo na ovom području Tuzlanskog kantona, šta god da tražimo, jednostavno uvijek postoji neka prepreka. Opet se vraćamo na ono vaše pitanje. Možda nije bilo dovoljno jedinstva ni odavde, s našeg područja, što je ovaj put, čini mi se, u ovim interesima koji su krucijalni interesi za građane Tuzlanskog kantona postignuto i ja sam siguran, bez obzira što nam dolazi izborna godina i što će biti, znamo šta već ljudi u kampanjama, siguran sam da će jedinstvo, ili bar ćemo se truditi i raditi da to jedinstvo poslanika i ljudi sa našeg kantona koji su na višim nivoima održimo i da bar neki od ovih projekata završimo rad. To pokazuje zaista veliku odgovornost poslanika, veliku svijest poslanika da su svjesni značaja posla i opet se vraćamo evo na početak. Dakle, odlučivanje se vraća tamo gdje treba u parlamente. Vi ste najpozvaniji, direktno ste izabrani glasovima građana. Da, to je, ja i dalje tvrdim i mislim da je to, da to treba na svim nivoima i u svakom slučaju nemam ništa protiv da ljudi razgovaraju i mimo parlamenta, ali o važnim stvarima, o važnim odlukama, o svemu onome što se tiče građana Bosne i Hercegovine, federacije, kantona, mora se razgovarati na mjestima predviđenim za to gdje se donose odluke i veoma javno i transparentno, da nema nekih, da tako kažem, zakulisanih radnji, pa da dolazimo u situaciju da ljudi kažu oni su sigurno nešto drugo dogovorili pa nas zamajavaju, vjerovatno je bilo i toga. Ja ovo što znam kao predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona sa kolegama iz Skupštine, iz bilo kojeg političkog subjekta na nivou federacije, mi koji smo na nivou federacije, imamo apsolutno jedinstvo. Spomenuli ste evo rad Skupštine Tuzlanskog kantona, odnosno segment obrazovanja, da su u toku dakle pregovori, socijalni dijalog oko povećanja primanja, što bi svakako bilo mnogo lakše govoriti kada bi se ovaj nacrt zakona proveo, imali bi puno više sredstava, ali evo šta je tu je. Zadnja sjednica Skupštine je bila prilično efikasna. Dakle, usvojen je rebalans budžeta drugi ove godine. Sredstva su povećana u iznosu u kojem su povećana. Da, potrudilo se da se rasporedi tamo gdje je najpotrebniji. Pa da, vlada je u skladu sa prihodima, povećanjem prihoda i određenim uštedama došla u situaciju da ima višak sredstava, suficit od 9 miliona i predložili su rebalans Skupštine Tuzlanskog kantona. Mi smo imali, po mom mišljenju, vrlo korektnu i efikasnu raspravu na samoj sjednici gdje smo oko tih stvari koje je vlada predložila
transparentno i otvoreno razgovarali i usvojili smo taj nacrt. U tom dijelu ključno je od tih 9 miliona da smo negdje oko 4 miliona u segment obrazovanja, ali to nije za povećanje plata, nego je za nije bilo planirano u prethodnom periodu zbog situacija koje smo imali s COVID-om, bolovanje i sve, da sad ne ulazimo u te detalje. Uglavnom, veliki dio tih sredstava je otišao tamo da se te isprave te To je ulaganje u obrazovanje, nisu pa samo jest. Ulaganje u plate, pa nego i sve ostalo. Pa nisu, naravno. Da, i jesu, i realno jesu i plate. Imali smo COVID, bolovanja do 42 dana, preko 42 dana, znači imali smo, i to je jedan dio. Ostalo vrlo značajno po meni i vrlo bitno da su i sama vlada, a i poslanici sve to razmotrili, obrazložili i u principu to, kad kažemo na 300 i nešto miliona ili 400 miliona i nešto budžeta, i nije to neko pretjerano povećanje, ali da mi imamo ovih 40 miliona koje nam pripadaju po svake godine po raspodjeli, znate, to u 10 godina je jedan budžet. To bismo značajno mogli, kada podijelimo na 10 godina, znači to je svima povećanje koje bi bilo značajno. Što se tiče obrazovanja i ovog sindikata, mi smo imali razgovore sa sindikatom zdravstva, sa zdravstvenim radnicima. Oni imaju dva, jedinstveni su bili dva sindikata, ali svima je bilo isto. Povećanje plate je bilo radnicima u zdravstvu, povećanje plate je bilo u MUP-u Tuzlanskog kantona. Mislim da smo napokon, nakon dugo vremena, bar malo vrednovali, malo više vrednovali rad tih ljudi. I sada je došlo na red obrazovanje. I to treba uraditi, naravno. Koliko imam informaciju da se vode pregovori, jel, vlada i sindikati, socijalni partneri, da se vode da imaju redovan pregovarački postupak i da sam, ja sam siguran i ubiđen sam da će doći do određenog zajedničkog rješenja, da će dogovoriti povećanje plate kojim će, opet kažem, bar malo biti zadovoljni radnici obrazovanja. Prošle godine smo zbog pandemije 2020. Dakle, govorim, imali zaista veliki pad prihoda, veliki broj kompanija nije ni radio. Evo sad se u 2021. stvari polako vraćaju u normalu. Evo imamo drugi rebalans budžeta. Međutim, evo sad u zadnje vrijeme imamo veliki skok cijena, imamo veliki skok energenata. To najavljuje tešku zimu, najavljuje i velike i pritiske i prema Skupštini i prema vladi Tuzlanskog kantona. Morat ćete biti pažljivi, osjetljivi na to novaca što imate, rasporedite tamo gdje je najpotrebnije. Ja mogu reći da smo i sad, i ova vlada je na čelu sa premijerom profesorom Hodžićem, vrlo osjetljiva i vrlo, da tako kažem, pažljiva prema tome, ali ovo o čemu vi govorite, definitivno moramo upaliti sve moguće radare i pokušati što jednostavnije i što lakše proći ovaj period, jer očigledno da ova poskupljenja će se odraziti prije svega na najugroženije kategorije stanovništva. Vlada tu mora imati i skupština, ali evo, vlada mora imati posebnu osjetljivost za sve te kategorije koje su u stanju socijalne potrebe, a i za sve ono što će omogućiti, da tako kažem, građanima neki da lakše prebrodimo ovaj val poskupljenja koji se mogao očekivati, ali mislim da nedostaju i određene kontrole da bi se neke stvari ipak mogle malo kontrolisati, zaustaviti, da to ne ide nekontrolisano povećanja i da ne ide baš u ovolikoj mjeri kao što to vidimo sad na sceni. Da se da. Kako je saradnja između Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona? Što je vaš rad usklađeniji? Bolji je život nama? Pa normalno bi bilo da bude fantastično. Ja moram reći da je ovdje saradnja sasvim okej, sasvim mogu reći čak i odlična, jer apsolutno do sad nismo u periodu od kad je ova vlada, znači nekad od januara mjeseca, nismo imali ni jedan neki veći problem koji se tiče Skupštine i vlade. Razumljivo je da imamo u Skupštini skupštinsku većinu i opoziciju. Normalno je da opozicija određene stvari ima određene zamjerke, da ima određene diskusije u tom smjeru, ali ono što ja znam i što u čemu ja učestvujem kad govorimo o skupštinskoj većini, apsolutna jedna sinhronizacija odnosa vlade Tuzlanskog kantona sa skupštinom i skupštinskom većinom, gdje oko svih važnih stvari i svih bitnih stvari vrlo
istrajno i vrlo iscrpno se prije nego što se to odluči, pripremi, dogovori i tek onda ide u proceduru na sjednice vlade, na sjednice skupštine. I ono što po meni je također vrlo, neću reći da ni prije nije bilo, ali da tako kažem, vrlo su susretljivi i poslanici i članovi vlade oko, kada imamo različita mišljenja, oko situacija u kojima se evo neke stvari ne slažemo ili neke stvari mislimo da treba drugačije, apsolutno nemamo neke izričite stavove da je to zato što sam ja predložio po Bogu mora, jer da li je to rekao premijer ili predsjednik skupštine ili neki ministar ili neki poslanik, mora biti tako. Ne mora, ukoliko imamo argumentaciju većine da je to, pa makar nekad i od opozicije, apsolutno nema problema. Ako su to konkretna, korektna i dobronamjerna i nada sve korisna sugestije ili izmjene ili sugestije, onda je to i vlada to vrlo često i prihvata i vrlo često, da tako kažem, postignemo to, taj neki konsenzus. Pa može se vidjeti da dosta tačaka dnevnog reda na skupštini nije usvojeno samo glasovima većine. Da ima i preko toga. Ozbiljnost se vidi, zaista. Da. Vidi se ta ozbiljnost, ta priprema, dakle i saradnja i skupštine i vlade, jedan priprema poslanika za tačke. Bude rasprava, konstruktivnih rasprava, ali važne tačke, važni zakoni prolaze i rad skupštine je sve bolji i sve efikasniji. Pa jeste, sad ja imam neke podatke za 6 mjeseci, za 8 mjeseci, ali evo danas nismo o tome, ali kao što ste rekli, ta priprema je jako značajna, naravno u svakom segmentu, pa i kada dođemo za same sjednice skupštine. Neke stvari koje vlada, premijer i ministri su vrlo dostupni poslanicima i pozicije i opozicije za, da u pripremama sjednica mogu neke dileme razriješiti. Tako da mi ne dođemo u situaciju da moramo na samoj sjednici skupštine, ja moram pohvaliti tu i rad poslanika, jer se poslanici mogu oni samo za skupštinskom govornicom, pa čekati odgovore. Pa, međutim, veoma veliki broj poslanika se priprema i komunicira, bez obzira, iako su iz opozicije, komunicira, ali i sa vladom, i sa premijerom, i s ministrima, moram i njih pohvaliti da su jako dostupni svim poslanicima, a prema informacijama koje ja imam i građanima i udruženjima i borcima i svima. Javnost, dakle, obično što se tiče sjednica skupštine, uvid ima preko putem emitovanja sjednica, dakle Radio Televizija Tuzlanskog kantona emituje svaki put cjelokupan snimak, cjelokupnu sjednicu skupštine Tuzlanskog kantona, međutim, ne vidi se, evo sad smo govorili o tome, taj rad iza scene, rad po komisijama, dogovori, prolasci, dakle usaglašavanje svih predloga i zakona koji dolaze da bi na skupštini to sve prošlo što kvalitetnije. Pa, televizija Tuzlanskog kantona prati vrlo često i te određena radna tijela, međutim kontinuirano da bismo imali uspješnu sjednicu, da bismo imali što manje, da tako kažem, te ne mislim da nekom trebamo oduzeti iskut, nego što manje nekih tačaka na koji se ne slažemo, a da ih prije nismo razmotrili. Znači, u periodima između sjednica vrlo često imamo i te sastanke, radne sastanke koji su, kome prisustuju i članovi radnih tijela, poslanici, pa i članovi načelnici opština ili gradonačelnici gradova, drugih institucija koje su nadležne, koje se tiče sjednica skupštine. Ono što je jako bitno, recimo u situaciji u kojoj se nalazimo, pandemija, evo već je to druga godina, koordinaciono tijelo vlade koje, kada je stabilnija situacija, zasjedalo je samo ponedeljkom, a sada kada je ozbiljnija situacija, zasjeda vrlo, vrlo često, a oni recimo govorimo, to koordinacijalno tijelo sa sobom u svom sastavu ima i javno zdravstvo, i zavod zdravstveno zdravstvo, i primarno zdravstveno zaštitu, i UKC, i policiju, i inspekciju, i vladu, i ministre, sve ono što treba. Znači, to mimo sjednica vlade i mimo sjednica skupština zahtijeva kontinuiran rad i komunikaciju koja, mislim, ukoliko želimo da bude
recimo, u ovom segmentu mora biti da bismo spasli zdravlje i živote građana, ali ja mislim da je u svakom segmentu ta komunikacija i taj rad mora biti kontinuiran. Ne samo na sjednici, ne samo na sjednici vlade, u stvari ne bi ni one bile uspješne ukoliko nema te neke aktivnosti između tih formalnih sjednica koje se vidi. Ta otvorenost se vidi, evo spomenuli ste već, dakle, Skupština Tuzlanskog kantona funkcioniše po tačno određenim zakonima i propisima, ali imate jednu otvorenost prema određenim organizacijama, ne znam, poput boračkih i studentskih, evo to je bilo zadnji put. Otvoreni ste za zahtjeve, saslušate i za govornici i ovdje naravno treba strogo voditi računa, imati mjeru, procijeniti. Vidite, mi smo predstavnici građana Tuzlanskog kantona i naročito mi koji eto, sticajem okolnosti, budemo na određenim pozicijama da predstavljamo i tu skupštinu, dužni smo da razgovaramo sa ljudima i sa, kao što ste rekli, sa svim s kim je to u skladu sa protokolima i u skladu sa svim onim što je planirano tamo. I mi smo stvarno otvoreni što se toga tiče i mislim da tu nema neki posebni pritužbi, da smo vrlo dostupni, pa čak i većina poslanika i moram reći i vlada i ministri prema informacijama koje ima da su vrlo dostupni za sve segmente života. I vidi se to iz ovih vaših izvještaja koliko su te aktivnosti i vlada i treba da radite. Skupština doista jeste zakonodavno tijelo, ali također to ne znači da skupština ili da predsjednik skupštine ne treba razgovarati sa koordinacijom boračkih udruženja koje radi na pripremi nekog zakona ili koje radi na pripremi nekog obilježavanja ili da ne treba razgovarati sa udruženjima ovim ili onim. Doista da mi znamo da ima tu i, neću reći zloupotreba, ali ima recimo kroz ta udruženja, kroz sve to ima i ovaj određenih možda nepravilnosti, ali smo mi ti koji to trebamo da selektujemo i u stvari da ispravljamo što je u našoj nadležnosti. Evo sad smo govorili dakle o dobrim stvarima, govorili smo o konstruktivnim stvarima, govorili smo o tome koliko je dobro što je opozicija uključena, što je korektiv vlasti jer to rezultira boljim odlukama naravno. Kada to postaje kontraproduktivno? Pa vidite, ja sam jedan od onih koji možda i nedovoljno se pojavljujem ili nedovoljno prezentujem ono što radim. Dozvoljavam da ima i razumijem da ima ljudi koji žele da prezentuju, naročito u ovo današnje vrijeme kad imamo ove društvene mreže, da prezentuju sve to što radi ili što želi da uradi. Međutim, vrlo često to pređe neka pravila. Moje lično mišljenje je da određeni populistički nastupi ili neke radikalne izjave, nemamo to u tih radikalnih izjava u Skupštini Tuzlanskog kantona, ali imamo u državi Bosni i Hercegovini i određenim parlamentima, moje lično mišljenje je da bi o tome morali strogo voditi računa, jer parlamenti, evo recimo Skupština Tuzlanskog kantona, tu je 35 poslanika koji su birali građani Tuzlanskog kantona. To je predstavničko tijelo svih građana Tuzlanskog kantona. Ne smijemo dozvoliti da tu instituciju degradiramo, omalovažavamo ili se nedostojno ponašamo u toj instituciji po bilo koju cijenu. Politika, znamo da je politika i politika, različiti politički subjekti, političke opcije, različiti ljudi, sve je to razumljivo, ali mora postojati mjera ispod koje se ne smije ići. To je neki moj stav i mislim da kod nas vrlo često to poštujemo. Ja nisam od onih koji se voli pod navodnim znacima javno sukobljavati i sa kolegama ili sa ostalim poslanicima, ali vrlo često znam reći da te inicijative, logično je da poslanici imaju određene inicijative, ali isto tako mi znamo da neke inicijative su neprovodive. Mi ćemo se usuglasiti da je najbolje da, evo, mi ćemo sad pokrenuti odavde inicijativu i na prvoj sjednici skupštine da Tuzlanski kanton u ovoj raspodjeli dobije 150 miliona više godišnje. To je super inicijativa, odlična, samo je neprovodiva. Možemo i neke u određenim trenucima neke stvari u tom pogledu, ali populistički nastupati naročito sa osjetljivim inicijativama.
neke stvari koje su već realizovane ili koje su već u realizaciji, pa određeni poslanici ili delegati ponovo pokreću tu inicijative i onda ukoliko oni koji su to ranije pokrenuli ne glasaju za to, onda se od toga pravi, vidite, pobogu, oni nisu glasali za ovo ili za ono. Znači, nije to baš sve tako crno bilo. Neću reći da su to zloupotrebe govornice ili zloupotrebe prava govora i diskusije, ali vrlo često se zna i prijeći ta neka određena mjera za koju, evo, ja mislim da i o tome treba javno govoriti, pa ćemo onda vjerovatno to dovesti u neki normal. Mi imamo tamo duše i poslovnike i sve ono što je upravo propisano, tako. Pa to nije ništa. Spomenuli ste da u našem kantonu nemamo, za razliku od drugih nivoa vlasti, zakonodavne vlasti, govorimo čak izvršno gdje imamo neprimjereno ponašanje, neprimjeren riječnik. Ponekad se i u Skupštini Tuzlanskog kantona odnosu između poslanika čuju ti neki disonantni tonovi, a neprimjereni, rekli ste, i to je tačno, vi ste naši izabrani predstavnici, mi se ugledamo za vas i nekako očekujemo da poštujete i međusobno uvažavate jedne druge. Pa, pored toga što je to propisano aktima, treba to naravno i na nekoj ljudskoj osnovi imati neku granicu i mjeru, a ono zbog svega ovoga što ste rekli da smo predstavnici svih građana Tuzlanskog kantona. U Skupštini Tuzlanskog kantona nekada to dođemo u situaciju kod nekih oštrih rasprava ili rasprava koje duže traju o važnim aktima, pa recimo dođemo u takvu situaciju, ali da sad kažem da nešto je to baš uobičajeno, da je to nešto pretjerano, stvarno tako. Nije. Mislim da definitivno nije. Nekad ima, nekad ja kao predsjednik upozoravam, nekad i ne upozorim sami, mislim, jednostavno to prođe. Govorimo o jednoj velikoj zrelosti od početka, govorimo o zrelosti i odgovornosti poslanika i u Skupštini Tuzlanskog kantona i sa područja Tuzlanskog kantona, i to je zaista veliko. Pa jeste i mislim da to i građani će cijene i cijenit će i u narednom periodu, i da i to poslanici treba imati u vidu, da posle toga kada ne budemo poslanici moramo živjeti ovdje, živjeti s našim građanima, živjeti u svojim gradovima, živjeti u Tuzlanskom kantonu, a i ako neki imaju namjeru i želju da budu ponovo poslanici, pa logično je da onda budu bar dostojno reprezentuju one koji iza njih glasaju. Želim upravo da kažem i da vas pitam, dakle, veliki broj poslanika u Skupštini Tuzlanskog kantona ima dugo iskustvo, dakle, nisu u prvom mandatu i u višim su zakonodavnim. Evo, vi ste u Domu naroda, vi ste, evo, drugi mandat ste predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona, bili ste 2014. Kad su bile one naše velike poplave, kad su bile demonstracije, jako se sjećam tih situacija, tad ste vi kao predsjednik Skupštine i gospodin Senad Dadić, on je, mislim, tad bio predsjednik kluba SDA. Da. Držali zaista i demonstracije i razgovarali sa demonstrantima skoro svaki dan. Veliko iskustvo koje vam pomaže danas u radu. Pa jeste. Sad tu ta priča je, može se gledati iz dva aspekta. Možemo reći, vidite, opet isti, stalno isti. Ja sam od onih koji misle da trebamo stvari mijenjati, ali i također smjerom. Da određeni, ja jesam apsolutno za mlade ljude, jesam za nove ljude, ali isto tako mora ostati jedan dio ljudi koji imaju iskustvo, koji će sve to, da tako kažem, sa pozicija na kojima jesu i iskustva koja imaju, ipak dovesti u neku normalnu, prije svega, komunikaciju, a onda nakon svega što nam je svima cilj, od zaštite ustavnosti do efikasnosti koja se ogleda u životu građana, koja se ogleda što smo mi efikasniji, što mi to ove stvari bolje obavljamo, i građani će biti zadovoljniji, a i rješavat ćemo pitanja koja neka se vuku godinama, ali otvaraju se svaki dan neka nova. To ste u pravu, to nisu doživotne funkcije, naravno, ali evo sad govorimo, dakle, da jedna vrsta iskustva i neke stvari koje su se prošle su jako korisne i potrebne da bi se, evo, naučite nešto, ne ponavljate greške i onda uspješno radite uspješnije radite u drugom mandatu. Opet kažem, tu treba naći neku mjeru i biti onda to može funkcionisati normalno. Bez da nekih izričitih zahtjeva, da tako kažemo, ja bar govorim iz političkog subjekta u kojem ja dolazim, i imali smo određeni problema u ranijem periodu i svjesni smo svi toga, ali nikada nismo insistirali mora biti slađo ili mora biti ovaj ili mora biti onaj.
Znači, dogovorimo se, procijenimo šta nam je najbolja varijanta, jer prije svega za funkcionalan rad, a onda i za sve ostalo, i onda dođemo do tog prijedloga. Logično je da i određeni ljudi kažu dosta je ovog, dosta je onog, ali isto tako, opet kažem, u redu, neke stvari treba mijenjati, ali smjerom. Smjerom, ali u svakom slučaju ono što moramo imati, ono što nam treba je, dakle, dobar predsjednik skupštine, dobar poslanik, odgovoran poslanik. Evo sad pričam o tome, dakle, na osnovu vašeg iskustva, šta je to što čini dobru skupštinu, dobrog poslanika i dobro rukovodstvo? Pa vidite, sad je malo nezgodno da govorimo sami o sebi, ali prije svega moramo znati da smo tu, kao što rekao smo, izabrani od strane građana. Da moramo poštovati da su naša ponašanja, naše djelovanje, naše aktivnosti mnogo više nego u žiži javnosti nego nekih drugih. Drugi, tačno. I neka su to tako i treba. I treba se u skladu s tim ponašati. Svjedoci smo da mi u zadnjih neko vrijeme nemamo nekih posebnih afera što se tiče poslanika. Sva sreća. Sva sreća. A znate zašto mislim da je to, zašto nema? Da napravimo takve aktivnosti da svako radi svoj dio posla. Znate, vrlo često i sami ste rekli da je vrlo važna pozicija predsjednika skupštine. Da, jeste važna. Jeste bitna. Ali je propisano koje su nadležnosti predsjednika skupštine. Nije predsjednik skupštine taj koji treba da pita da li je neko platio porez, neka firma platila PDV ili nije. Da li je neki ljekar pogriješio ili nije. Da li je, mislim, za to postoje druge institucije. Mi jesmo dužni da ukazujemo i na određene na stvari koje su, da tako kažem, mimo našeg djelokruga rada. Ali kada ne uzimamo ingerencije drugih, kada radimo, onda imamo sasvim dovoljno vremena da radimo svoj posao. Imamo sasvim dovoljno vremena da iz svojeg djelokruga rada to radi predsjednik skupštine, to radi poslanik. Jer vidite, poslanici, vraću se ponovo na ove inicijative. Bez obzira što one, kao što sam malo prije rekao, mogu biti ovakvi ili onakvi. Ali opet da bismo pripremili tu inicijativu, ko želi, a većina ozbiljno se priprema, mora se informisati oko toga, mora komunicirati sa ljudima, mora komunicirati sa segmentom iz kog dolazi ta inicijativa. Znači, radi svoj posao. I u redu, neko to prezentuje na jedan, neko na drugi način. Nismo svi isti, ali nema. A vlada također. Iz svog djelokruga rada. Dobro ste rekli da se mora svako baviti svojim poslom i vrlo je važno za skupštinu jer vi donosite zakon, vi ste zakonodavna vlast, dakle vi ste najvažniji, od vas sve počinje. Pa vidite, svi su važni, imamo tri stuba vlasti i svi su važni. Mislim, vi donosite zakone koje mi dalje provodimo u lancu. Ja generalno mislim da činjenica da je najbitnije da donesemo dobre zakone, ali ono što ja definitivno mislim da mi, kako u državi Bosni i Hercegovini, u federaciji i u Tuzlanskom kantonu imamo dosta dobrih zakona, problem su provedbe i kontrole provedbi tih zakona. To je neko drugo pitanje koje opet mi kao poslanici možemo samo na određene načine, izmjene, pravilnike, sugestije ili urgencije uraditi, a postoje institucije koje su nadležne za to. Zato vrlo često smo svjedoci da, kako bi rekli, sva aktivnost se svede u svakom segmentu, svede recimo na nekog predsjednika skupštine, na nekog premijera vlade. Ja mislim da to nije dobro. I trenutno rukovodstvo i vlada, mislim da nismo pali u tu zamku. Mislimo da vrlo dobro sarađujemo, da svako radi svoj dio posla, ono što nam je zajednički posao, zajednički radimo. I ono što je moje mišljenje za generalno za uspješnost, a i ovdje vrlo dobro funkcioniše, da se izvještavamo, jedni drugi izvještavamo ono što smo radili. Kada se oko određenih stvari dogovorimo, kada se prihvatimo zadataka svakoj svoje nadležnosti, nakon određenog perioda, 7, 10, 15 dana koliko je potrebno, pravimo analizu onih zaključaka s prethodnih sastanaka i da vidimo da li smo proveli te zaključke. Što je po meni jedan od ključnih uslova za uspjeh. Ukoliko nemamo, ne analiziramo, znači ako se samo zadužujemo, jedni druge zadužimo, šta da radimo, skupština. Skupština je, kao što ste rekli, zakonodavno tijelo i pored toga određenim odlukama, zaključcima i svim drugim aktima zadužuje, recimo, vladu. Ukoliko ne bismo provjeravali to, onda bi to bio čisti populizam, ništa nismo radili. To za sad vrlo dobro funkcioniše. Ja se nadam da će i u narednom periodu funkcionisati.
da ćemo imati uspješan. Spomenuli ste stalne provjere analize, evo, dobra prilika. Dakle, kako ocjenjujete rad? Dakle, program rada ste usvojili negdje početkom januara, Skupština je jasno se odredila šta će raditi, kako raditi. Ide li sve planiranom dinamikom? Jeste li zadovoljni? Da. Stepenom realizacije? Da, ide u početku, prva tri mjeseca, s obzirom da je bilo promjena vlade, bilo je određeni, nisu džaba pričao 100 dana vlade. 100 dana, naravno. Dovoljno da se ljudi uhode i uklope. Nakon toga smo pojačali tu dinamiku i evo smo prema izvještajima koje imamo, čini mi se za 8 mjeseci, ako sam ili za 9, ako sam dobro vidio danas na stolu, ali nisam stigao pregledati, da smo realizovali planirani program, da smo realizovali neke stvari koje nisu bile planirane. I ono što je također bitno, ne zbog toga da bi neko obavijestio predsjednika Skupštine ili nekoga, ali je vrlo bitno da su ministri odgovorni, zakoni koji su bili planirani iz njihove oblasti, vrlo precizno su obrazložili, uputili u Skupštinu obrazloženje zašto recimo određeni zakon koji je bio planiran programom nije došao. Vrlo argumentovano i što je po meni još jedan dokaz da je ta saradnja na visokom nivou i da to u stvari da nema tih nekih, kako bi rekao, ličnih animoziteta, pa da se mi vama nećemo, mi smo važni i vi ste važni. Ne, mislim da je tu baš funkcionično u smislu. Neka sinergija koja će poručiti rezultat, siguran sam. Spomenuli smo, dakle, govorili smo o tome, o saradnji poslanika prema višim nivoima vlasti i federalnoj. Da, ne zaboravimo i drugu stranu. Vi ste to dijelom rekli o saradnji poslanika i njihovim kontaktima sa lokalnim zajednicama. Jako je važna ta uloga i odnos Skupštine Tuzlanskog kantona, vlade, ali u ovom slučaju govorimo o Skupštini Tuzlanskog kantona i prema lokalnoj zajednici preko poslanika. Vrlo teško reći šta je važnije, da. Ali svi mi dolazimo iz lokalnih zajednica. Dojim. Svi mi živimo u nekom mikroprostoru od mjesne zajednice, kvarta, opštine, grada, pa evo sad kantona i idemo dalje. Znači i svi se vraćamo posle svih sjednica i posle svih mandata i posle svega onoga vraćamo se u tu neku svoju sredinu. To ne znači da mi trebamo biti lokal patriote, ali moramo reći da smo zastupnici, parlamentarci, poslanici ispred svih građana Tuzlanskog kantona. Ali isto tako moramo zastupati interese lokalnih zajednica i kratko ću se samo vratiti na početak, nismo to pomenuli kod ovog nacrta i kod ove raspodjele, ali i to smo pomenuli diskusijama. Naše opštine u federaciji i gradovi tom raspodjelom dobijaju veoma malo. Mi moramo i kod ove sveobuhvatne, to je bilo u raspravi za zaključku da se napravi sveobuhvatna izmjena zakona, bilo je i takvih diskusija i u strani naših poslanika Spodnjeg Tuzlanskog kantona i ostalih, da se obavezno uzmu u obzir i opštine i gradovi. Da se ta raspodjela sredstava prema opštinama i gradovima učini ravnomjernijom. Mislim da su i naše opštine i gradovi zakinuti. Da finansiramo određene vlada Tuzlanskog kantona i Tuzlanski kanton u skladu sa mogućnostima pokušava kroz te transfere ili kroz podijeljene nadležnosti na način kako je to propisano zakonom pomoći lokalnim zajednicama pod navodnim znacima nižeg nivoa vlasti. Ali to je zbog nedostatka novca na kantonu, ta sredstva su nedostatna tamo, onda su opštine i gradovi zakinuti tim procentom tamo, spojene tako da smo posude, došli u situaciju da i gradovi i opštine preživljavaju na kaškicu, jedva ispunjavaju i svoje iako je, evo, možda se popravlja se stanje, ali ponovo se vratimo na sve ono, zamislite da imamo situaciju da Tuzlanski kanton ima još 40 miliona, pa da na 13 opština može bar pola od toga podijeliti svake godine dodatno. No, to nisu građani kantona, su građani u opštinama. Nisu to neki drugi građani, to su isti građani koji su, da. Znači, njihove su građana, to pare, naravno. Pa tu su problemi, tu je ključni problemi, tu bismo najviše trebali, ali jednostavno smo u situaciji da, iako mislim da saradnja vlade sad sa lokalnim zajednicama, bez obzira što je jako bitno i to moram podcrtati, prisustvovao sam i sad neki dan jednom sastanku na kome, pa mogu reći i stranačkom sastanku, na kome je rečeno da se odnos mora biti isti odnos prema svim opštinama bez obzira koja je politička opcija na vlasti u tom gradu ili opštini. Što je po meni jako fair. Bitno i jako važno. Fair. Mora biti fair prema
Jer onda sve ovo što mi radimo, što mi tražimo, što je prema nama nije nepravda. Korektno i nepravda, onda bi mi smo napravili prema nekom drugom. Da, u redu, razumijemo da su određene političke opcije na jednom nivou, na drugom, da su neke podudaraju se, sve je to razumljivo, to se da prihvatiti tako, ali ono što je propisano zakonom i ono što je neka pravda i pravednost da ide prema svima koliko to kome pripada. Situacija je da imamo nekad nekome treba, mora biti ta solidarnost normalno. Mm-hmm. Pored tog nekog fonda solidarnosti koji se kroz ovo sve promoviše, mora biti ta neka solidarnost da u određenom trenutku, za određene projekte, određenom opštini ili gradu, treba u datom trenutku više da riješi vodovod, da riješi, ne znam, neka infrastrukturni projekat. Evo, sljedeće godine će to biti vjerovatno manje, ali se to kroz recimo jedan period od 4 godine vrlo lako da izbalansirati, da ulažemo ravnomjerno i da imamo jedan ravnomjeran razvoj kantona. Nekad će se u nekom periodu tati nekom više jer mu treba, ali će se to ispeglati. Namjeravala sam vas pitati, evo čitavo vrijeme slušam, dakle govorimo o jednom radu iz Skupštine Tuzlanskog kantona i poslanika izvan, dakle, s ovog područja koji su u federalnom državnom parlamentu u jednom zajedničkom nastupu prema višim nivoima da bismo ispravili neke nepravde. Ono što želim da vas pitam je sad lokalno ili kantonalno, kakvi su odnosi u vladajućoj koaliciji, imate li dovoljno snage, stabilnosti, evo da sve ove važne stvari o kojim smo govorili iznesemo evo, i do oktobarskih izbora, ali evo kako vidim iz vaše priče, ta jedna zrelost poslanika, bez obzira na kojoj političkoj partiji pripadaju, je zaista svaka čast i za pohvalu. Ma vidite, sasvim normalna stvar je da politički subjekti koji su participiraju u Skupštini Tuzlanskog kantona, recimo, žele da budu do naše vlasti. To je sasvim normalno. Normalno, legitimno, naravno. Situacije u kojima jesmo bili ranije, da se ne vraćamo, imamo raznih situacija. Generalno mislim da je previše bilo tih smjena i promjena vlasti. Morali bi se neke stvari možda malo drugačije urediti, ali evo, nismo, mislim, ne počinje život od nas i činjenica da neće s nama ni završiti, bit će toga još i u narednom periodu. Ali što se tiče trenutne situacije u skupštinskoj većini, ono što ja znam, a mislim da sasvim dovoljno znam, nema nekih posebnih problema, nema trzavica, nismo imali do sad, ma kako to zvučalo, možda ovdje populistički ili popularno, nismo do sad imali jedan problem koji je imao i naznaku da može eskalirati. Nijedan jedini problem. A znamo kakve su percepcije, šta se sve to radi, mislim, da se ne vraćamo nazad, svi znamo šta je sve se piše, šta se sve govori o svemu tome. Moja iskustva iz ovog perioda do sad, to je od januara kad je ova koalicija na vlasti, mislim da nijedan problem koji je se pojavio nije trajao duže od 2 dana da se ne riši. Naravno da se oko nekih stvari i ne slažemo, da imamo različite pristupe, da imamo različite principe. To je sasvim normalno jer nemoguće je jednostavno napraviti kao što to recimo imamo u nekim razvijenim 2 bloka, lijevi i desni, pa da se to radi na takav način. Svjetli smo kod nas kako to funkcioniše. U ovakvom ambijentu sa svim ovim što imamo u čitavoj federaciji Bosni i Hercegovini, ja mislim da mi vrlo ozbiljno funkcionišemo i da što se tiče vlade Tuzlanskog kantona rade vrlo ozbiljne stvari koje su prepoznali i evo toga se nismo dotakli, koji su prepoznali međunarodni subjekti, ambasade, američka ambasada, borba protiv korupcije, Ured za korupciju, Zakon o porijeklu imovine, odluka vlade da ne zapošljavaju, da ne mogu nikog, ona nepotizam. Znači, puno stvari za koje smo dobili, ja moram biti iskren, ako to zvučalo kao neka samohvala, za koje smo dobili pisane zahvale od međunarodne institucije. Meni ostaje samo da vam čestitam, da vam se zahvalim na gostovanju i zaista evo zadovoljstvo čuti. Dakle, evo govorili smo, samo smo se dijelom dohvatili evo, na kraju vladajuće koalicije, ali jednom velikom i odgovornom i posvećenom radu kako vlade, tako i Skupštine Tuzlanskog kantona, odnosno svih poslanika. Hvala vam što ste večeras bili naš gost. Hvala vam što ste mi dali priliku. Evo, poštovani gledaoci, pratili ste
Poštovani gledalci i slušalci Radio Televizije Tuzlanskog kantona, pratili ste emisiju Aktualno sa predsjednikom Skupštine Tuzlanskog kantona Slađanom Ilićem. Govorili smo o brojnim važnim stvarima za funkcionisanje Tuzlanskog kantona i za bolji život građana Tuzlanskog kantona. Hvala vam za pažnju i ugodnu noć.